Muzičke mikrolinije su nekada bile izuzetno popularne i praktično obavezna stavka u svakom domu, jer su celoj porodici omogućavale uživanje u muzici. Zahvaljujući novim tehnologijama i unapređenjima, ova kategorija uređaja se sada vraća na velika vrata, sa novim ulogama koje muzičke mini linije čine izuzetno korisnim u modernom domu. Philips BTM 3360 muzička mikrolinija je upravo takav uređaj. Moderan audio sistem sa čak 150 W RMS snage, koji je u stanju da snažnim zvukom ispuni i velike dnevne sobe, a po potrebi i da se čuje u svim delovima stana. Elegantnog dizajna u maniru najboljih hi-fi audio uređaja, a sastavljen od centralne jedinice i dva zvučnika, ovaj sistem će se uklopiti u svaki ambijent i istovremeno ulepšati vašu prostoriju i predstavljati njen centralni element. Uz dva zvučnika prečnika 4 inča, visokotonac i bas refleks otvor na svakoj od kutija, zvuk koji ovaj sistem isporučuje pruža iznenađujuće uverljive niske tonove u odnosu na svoje kompaktne dimenzije, uz odličan zvučni balans, što će korisnici svakako ceniti, bilo da zvuk reprodukuju direktno sa ove mini linije ili sa nekog od spoljašnjih povezanih uređaja. Zapravo, najveća prednost ovog audio sistema leži upravo u opcijama povezivanja. Zahvaljujući Bluetooth vezi, na ovaj sistem možete povezati mobilni telefon bilo kog ukućana i lako puštati muziku po vašoj želji u njenom punom sjaju. Bluetooth omogućava i povezivanje svih modernijih televizora, pa vam Philips BTM 3360 mikrolinija može služiti kao audio sistem za vaš televizor, pružajući bolji, moćniji i uverljiviji zvuk pri gledanju filmova, serija i sportskih prenosa. Pored toga, na prednjoj strani centralne jedinice vam je dostupan i standardni USB port u koji možete uključiti USB flash memoriju sa vašom omiljenom muzikom i puštati je direktno sa nje. MP3 fajlove možete puštati i sa klasičnih CD-ova, a naravno, možete reprodukovati i klasične audio kompakt diskove. Tu je i standardni audio konektor prečnika 3,5 mm na koji po potrebi možete povezati neki spoljašnji izvor zvuka, kao što je na primjer mobilni telefon bez Bluetooth veze, iPod i slično. Ljubitelje radio stanica će obradovati činjenica da je ova muzička mini linija opremljena i FM prijemnikom sa mogućnošću memorisanja radio stanica za lakši pristup. Philips BTM 3360 mikrolinija posjeduje i Digital Sound Control opciju koja vam uz unapred definisane režime omogućava da zvuk jednostavno i brzo prilagodite svom ukusu ili zvučnim karakteristikama pesme koju trenutno slušate, zahvaljujući automatizovanom finom podešavanju zvučnog spektra. Pored svega navedenog, ova muzička mikrolinija vas čak može i probuditi za posao, omiljenom muzikom ili radio stanicom. Moderna muzička mikrolinija poput ovog Philips modela predstavlja vredan dodatak svakom domu, koji ćete svakodnevno koristiti i uživati u njegovom dobrom zvuku u kombinaciji sa vašim drugim uređajima poput mobilnog telefona ili televizora. Važno je gde kupujete tehniku. Vaš Gigatron.